Intenzivna gradnja mini hidroelektrane Beli Kamen krenula je 1. jula prošle, a završena je u septembru ove godine. Od oktobra je proizvodnja struje regularna, a još uvek je probni rad koji traje godinu dana. Elektrana je priključena na mrežu EPS-a i redovno predaje svu proizvedenu energiju. Sad je za Beli Kamen, znači, glavni cilj da što više proizvede, da iskoristi sav raspoloživi hidropotencijal. Sve ove elektrane su projektovane imajući, znači, uvažavajući sve te uslove koje su nadležne institucije za zaštitu prirode dale. Mini hidroelektrane rade najstabilnije, najmanje rušavaju elektroenergetski sistem i rade u vrlo stabilnom režimu. Sa druge strane, to su veoma skupi i teško izgradivi objekti. U planu je izgradnja još dve mini hidroelektrane, Komalj i Peta, koje će se nalaziti nizvodno, po 2 km udaljene jedna od druge. Građevinske dozvole su dobijene, krenulo se u radove, ali to je radovi niskog intenziteta, upravo onoliko koliko matična firma Elektrovat može da podnese troškova, odnosno koliko može iz obrtnih sredstava da izdvoji para za te namene. Nema ozbiljnijeg posla dok se u to ne uključi neka finansijska institucija, bilo banka, bilo fond. Međutim, područje na kome se gradi mini hidroelektrana na Zlatiboru predloženo je za prostor posebne namene. Da li će to biti park prirode ili neka druga vrsta zaštićenog prostora, ostaje da se vidi. Problem koji će imati investitori je taj što svi fondovi i institucije koji daju podsticajne bespovratna sredstva za obnovljive izvore energije neće da finansiraju projekte koji se nalaze u takvim zonama i oblastima. Radomir Milekić se nada da će opština Čajetina imati razumevanja i da će revidirati svoj stav i naglašava da je do sada saradnja sa opštinom bila odlična, kao i to da je Čajetinska lokalna samouprava po poslovnosti daleko iznad drugih. Inače, izgradnja mini hidroelektrane Beli Kamen koštala je 5,2 miliona eura. Velika sredstva uložena su u izgradnju pristupnih puteva, oko 700 hiljada eura, jer je teren na kome je građeno veoma nepristupačan. Izgradnja druge dve mini hidroelektrane koštaće koliko i prva.